Saša Marković još jednom je potvrdio da je isplaćivao Branislavu Zeljkoviću 30% od marže koju je imao na prodaju zaštitnih odela Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske. Novac sam nosio u prostorije stranke Ujedinjena Srpska Nenada Stevandića, rekao je Marković na suđenju u Okružnom sudu u Banja Luci. Odbrana prvooptuženog Branislava Zeljkovića nastavila je sa unakrsnim ispitivanjem Saše Markovića. Svjedočenje je obilježeno brojnim prigovorima Markovićevog advokata Miloša Stevanovića i republičkog javnog tužioca Sanje Tadić-Stojsavljević, koje je sud uglavnom prihvatao i tako odbacivao pitanja Zeljkovićevog advokata Jadranke Ivanović. Na današnjem ročištu, i to na zahtjev odbrane, pregledani su materijalni dokazi zaplijenjeni tokom istrage, bijelo zaštitno odijelo koje je pronađeno u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske i laptop zaplijenjen od prvooptuženog Zeljkovića nakon hapšenja. Kada je Zeljković pobjegao u Srbiju, naređeno je oduzimanje laptopa. Izvršili smo i vještačenje telefona u kome smo pronašli dokaze o međusobnim kontaktima optuženih lica. Rečeno mi je da se mailovima ne može pristupiti, osim ako bismo hakovali server, ali to nismo mogli učiniti. Tužilaštvo nije u posjedu mailova Zeljkovića, ali odbrana tvrdi da ih posjeduje, zbog čega je tužilaštvo ranije najavilo vođenje posebne istrage. Saša Marković govorio je i o načinu na koji je određen iznos mita koji će predavati Zeljkoviću. Kada mi je predao papirić na kome je pisalo da treba da mu dam 30%, ja sam shvatio da mu to treba predati iz profita. Od marže koju sam imao na prodaji odijela, 30% sam izdvajao i u više navrata nosio u prostorije Ujedinjene Srpske. Jadranka Ivanović tvrdi da ne postoje objektivni dokazi da je Marković u više od 20 navrata predao novac Zeljkoviću i da on ne govori istinu. Unakrsno ispitivanje Markovića nastavit će se i na narednom ročištu, koje je zakazano za 23. septembar. Saša Marković ranije je priznao krivicu i sklopio sporazum sa tužilaštvom. Optuženi u slučaju korona ugovori terete se da su u postupcima javnih nabavki za vrijeme trajanja pandemije virusa korona oštetili Republiku Srpsku za 1,3 miliona maraka. Marković i Zeljković se optužnicom dodatno terete za davanje, odnosno primanje mita.